Ma ba, vale zahvala pripadaju Allahu Đelešanu, neka je salavat i salam na njegovog miljenika i poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashave i na sve sedbenike i pripadnike njegovog umeta do sudnjeg dana. Hvala Allahu, evo okupismo se ponovo da Allahu Đelešanu i ibadet učinimo. Prije nego li počnem sa tematikom koju sam odabrao za danas, a to je tema mjeseca Ređepa i svetih mjeseci, odnosno mjeseci, kako bi se reklo, zabranjenih mjeseci ili mjeseci zatišja, želio bih da upozorim na par stvari koje nam konstantno promiču. Evo recimo, jedna banalna stvar, nisam htio da kažem prije hutbe zato što sam smatrao da bi bolji bio akcenat ako bi odavde rekao. Prva stvar jeste safovi. Svaki put imamo problem kada kažem pomjerite safove, dobivam pritužbe kasnije da saf izgleda više kao cik-cak nego li na liniju. Većina vas ili ste bili u vojsci, ili ste pohađali osnovnu školu ili srednju školu gdje ste morali stati u vrstu. I morali ste sigurno pred tim ljudima da stojite u vrsti. I onda se nađe jednom insanu da je teško da se pomjeri na Allaha Đelešanu, ako je Allah rekao selu su pufekom, poravnjajte safove svoje. Kako onda jednom insanu može smetati ako ga brat njegov dotakne i kaže te brate poravnjaj saf? Zašto svaki put to moramo raditi? Ako smo rekli dva mjesta tamo da ostaju na ulazu, da ispoštujmo to. Nek ostane sveto, nek ostane pravilo. Da imamo red. Ja gledam u učionici dole, ljudi su napravili, koliko toga imamo učiti od ovih ljudi na zapadu. Stolove na kojima se sjedi i stolice, po jednoj su šemi uređene. Nisu ljudi na njima, nego stolice i stolovi. I kad se završava, ako mi ne posložimo, zađe profesorica i posloži to. Ljudi materijalne stvari uređuju, a mi ne možemo sebe u džamiji dovesti. Hajte, molim vas, da uzmemo sebi to za naredbu. Da svaki put od sada, ako kažem pomjerimo saf, znači svako od vas ima pravo da pogleda u saf je li u liniju. Ako nije u liniju, neka slobodno vikne i kaže neće neko u liniju. Pa da ga ja pitam direktno, zašto nećeš? Jer ti Allahu Đelešanu ne želi stati u liniju. Ako ti želi Allah Đelešanu da budiš takav, pa robe dao ti Allah sve budi takav. Došao si da mu klanjaš namaz, nemoj da ti šeitan, nemoj da vodi šeitana u ovo mjesto sa sobom. Ostavi ga negdje vani. Kad sam u džamiji, zaista želim da budem u džamiji, da se posvetim džamiji. Druga stvar na koju bih ukazao, draga braćo, a koju radimo svaki put iznova i iznova. Evo recimo ovaj tepih gdje mi obavljamo molitvu. Kako nekome može od vas, draga braćo, ili od nas, da padne na um, da uđe mokrih nogu kad uzme abdest na mjesto gdje mi spuštamo lice? Jel vam sve jedno, bi li ko od vas stao tamo pred abdestanu i da spušta svoje lice tamo gdje ljudi gaze mokrih nogama? Jel u redu to? To su banalne stvari. To su banalne stvari, a zaista moramo voditi računa o njima. Ovdje padamo na seždu. Iako je neko oprao noge, ono što je oprao s nogu, ako padne napod, prljavo je to mjesto. Nemojte tu raditi, draga braćo, tamo ima znak. Na vratima znači, poslušite, papir ima. Ja sam čuo neki, neću ja, ne treba papir. Treba ti papir, ne radi tebe, nego radi sebe. Kad odeš kući, onda ti ne treba papir. Slobodno možeš raditi, to je tvoje. Ali ovo je zajedničko, ovo je vakuf. Mi smo skoro očistili tepihe, ja vas molim, bratski, vas molim, da obratite pažnju na to. I ako vidite neko da ulazi, selam ćete zaraditi ako ga uzmete za ruku, brate, evo bus sada provodi. Posuši noge i uđi onda. Draga braćo, danas sam nanijetio da govorim, pošto evo već smo ušli u mjesec Ređep. Nanijetio sam da govorim upravo o ovom mjesecu, ali i svetim mjesecima. Pa ima Allah Đelešanuhu, kao što je odabrao poslanike nad
nad ostalim poslanicima, ljude nad ostalim ljudima, kako je rekao, inna akramakum inda Allahi etkakum, kod Allaha su najpribraniji ili na najboljoj poziciji oni koji su bogobojazni. Tako je i vrijeme. Allah Dželešanuhu podijelio i odabrao je bolje od boljeg. Pa imamo da je najbolji dan Jeumul Arafa, dan Arefata. Tako imamo da je najbolja noć, noć Lejletul Kadra. Tako je Allah Dželešanuhu od svih mjeseci odabrao Ramazan kao najbolji mjesec. Ali je, pored Ramazana, Allah Dželešanuhu odabrao 4 sveta mjeseca. Sveta mjeseca. Oni su sveti po tome zato što u tim mjesecima je zabranjeno, draga braćo, činiti, posebno grijehe činiti, ali ubistva, napastovanje drugih ljudi, ogovaranje drugih ljudi, vrijeđanje drugih ljudi. Zašto, draga braćo? Zato što je u ovim svetim mjesecima Allah Dželešanuhu upozorio da se djela mnogostruko, kako dobra, tako i loša. Mnogostruko pišu. Kaže Allah Dželešanuhu u kontekstu ove teze da je i Ređeb od svetih mjeseci, inna iddata šuhuri inda Allahi itna ašar šahran. Doista je kod Allaha Dželešanuhu, doista su kod Allaha Dželešanuhu postoji 11 mjeseci u godini. Fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, i tako je od početka u Allahovoj knjizi je zapisano, i tako je od početka od samog stvaranja ovog svijeta. Minha arba'atu hurum. 4 od tih su sveti. Minha arba'atu hurum, zalika dinul qayyim, to je prava vjera, fala tadlimu fihinna anfusakum. Nemojte se sami o sebi ogrešivati u tome, u tim mjesecima. Kasnije ću se vratiti na ovo da objasnim šta znači. A poslanik je isto u ovom kontekstu rekao, inne zemanu kad iste daro, ke hej etihi jevme halka semavati wal ar, doista vrijeme protiče od samog stvaranja zemlje, nebesa i zemlje, esenetut na ašara šeham, doista godina ima 12 mjeseci. Minha arba'atu hurum. 4 su sveta. Thalathu mutawalijatin. Zulqa'de, Zulhijja wa Muharram. Zulqa'de. A 3 su jedan za drugim. Zulqa'de, Zulhijja i Muharram. Wal Rajab al-mudarr alladhi bayna Jumadayn wa Sha'ban. I Ređeb u kome se mi, draga braćo, nalazimo danas, koji je smješten između dva džumada i šabana. Zato, draga braćo, obratite pažnju na svoje postupke. Sada ću vam objasniti otkud ova čitava priča vezana za svete mjesece. Kaže se u predaji koju bilježi Bejheki, a prenosi se od Aiše radijallahu anha da je rekla za ovaj mjesec da je to Allahov mjesec. I da je to mjesec El-Asam. Dobio je naziv El-Asam po tome što su ljudi ostavljali alatke, ostavljali mačeve, ostavljali ono što ime su se protiv drugih borili. Što bi reklo? Zakopali bi sjekire prema drugim ljudima, postupali bi pravedno i lijepo bi se obhodili i prema ljudima sa kojima imaju i nerazriješene situacije. I kaže dalje, i u ovim mjesecima svi bi se osjećali sigurno. A Kurtubi, kada objašnjava ovaj hadis, kaže koliko su Arapi bili privrženi ovome, da je Allah Dželešanuhu im je u srca usadio svetost prema ovim mjesecima. I jedna stvar koja je kod Arapa izuzetno zastupljena, to je krvna osveta. Kaže, ljudi bi u tim mjesecima, kada bi vidio nekoga ko bi mu ubio najbliže člana porodice, jednostavno prošao bi pored tog čovjeka, ne bi mu ništa uradio. Toliko su vodili računa o tim mjesecima. Zašto? Mi sad možemo preslikati na svoje stanje, draga braćo. Svaku stvar koju uradite u ovome,
a koja nije po propisima vjere, koja se može smatrati grijehom, odložite je. Nadamo se, ako Bog da, za nju nećete imati potrebe nakon tih mjeseci. Nemojte je činiti. Pogotovo ne u ovim mjesecima. Ako želite nešto škakljivo da uradite, da ne znate je li dobro ili loše, odustanite od toga. Zarad Allaha Dželešanu. Jer Allah poslanik kaže, nećete u noću vjere dostići sve dok ne budete spremni da se dozvoljeni stvari odreknete zarad onih, zarad straha ili od straha da ne upadnemo u one zabrane. Zato pokušajte sami sebe da svedete sa negativnim stvarima na nulu u ovim mjesecima. Da ne bi onaj konto naglo rastao, iako su manje stvari, dobivaju veću pažnju. Zašto je još bitan ovaj mjesec Ređep? Bitan je zato što su se u mjesecu Ređepu odvile mnoge bitne stvari. Pa tako se spominje prema jednom dijelu historičara, da se upravo promjena kible, draga braća, promjena kible desila u mjesecu Ređepu. Neki kažu da je bila u mjesecu Šabanu, ali evo, nije toliko ni bitno u kome se mjesecu desila, pojenta je da kažem šta se desilo. Naime, vi znate onu priču da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prognan iz Mekke u Medinu. I Allahov poslanik, kada je izlazio iz Mekke, koliko je volio Meku, okretao se i često prema Mekke. I kao da joj je šaputao, draga braćo, kao da joj je izražavao ljubav. Kada je došao u Medinu, pored svih problema koji su bili, pored slabog stanja muslimana, pored mušrika i pored jevreja i pored munafika koji su bili okolo, Allahov poslanik je i dalje mislio o Mekki. A u to vrijeme, draga braćo, muslimanima je bilo naređeno okretanje prema Jerusalemu, odnosno Bejtul Mahdisu. I Allahov poslanik, kad god bi pogledao prema Mekki, Allah Dželešanu je znao zašto on gleda tamo. Pogledao bi i u nebo. I onda Allah Dželešanu u Kur'anu kaže, spušta mu ajet u kome kaže: "Kad narate kalube vajhike fis sema, falen uvalli jenneke tibletan tardaha, favalli vajheke šatara al mesjidi il haram, u hajfuma kuntum favallu uđuhekum šatara." Kaže: "O Muhammede, mi vidimo da ti svoj pogled bacaš prema nebu. Nakon što si prema Mekki pogledao, nakon što si prema u smjeru Kabe pogledao, mi znamo da tebe muče oni kipovi, o Muhammede, koji su nastavljeni tamo, koji su stavljeni tamo pored Harema. Ali mi ćemo ti udovoljiti da se, Muhammede, okreniš prema onome čime ti žudiš. I gdje god se nađeš, okreni se prema tome mjestu." Misli se svetom hramu u Mekki. Tada se desila ta promjena, kaže, bila je vezana za Ređep. Naravno, i ta stvar nije bila nekima prihvatljiva, pa su oni koji, kao i kod nas, kada se često iza pozitivnih stvari nađu ljudi koji će negativne komentare staviti, i tada je bilo koji su rekli, pa šta su se sad okrenuli na drugu stranu? Kako Kur'an kaže, se je kuru sufehau mine nasima wallahum an kibaratihim ulladhi kanu alejha. Pa su razradnici rekli, šta ih je natjeralo sad da se okrenu u drugom pravcu, a ne u pravcu onome kome su vječno ostali. Pa Allah Dželešanuhu nakon toga šalje drugi odgovor i kaže: وَمَا جَعَلْنَا الْقِبَلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ A nismo te, Muhammede, okrenuli prema tome. Muhammed je samo mislio da je da se okrene tamo. Ali Allah je na taj način iskušao, sa kiblom je iskušao, draga braćo muslimane. Mi smo, o Muhammede, na taj način iskušali da vidimo ili stavili na ispit ljude, da vidimo ko će zaista tobom krenuti, a ko će ti prigovarati. Ko je za taj pravac, a ko je protiv njega? Tako se, draga braćo, i desilo. Allahov poslanik nakon takvih stvari je uviđao ko je zaista sa njima, ko nije.
Zašto sam spomenuo toliki događaj upravo kiblu, draga braća? Ja sam govorio već jednom o ovoj našoj kibli. Spomenuo sam da je ovo naše mjesto, naša kibla ovdje. I nije mi, draga braću, nikako jasno da vas 80% ne zna šta se dešava u toku sedmice ovdje. A ne mogu da vjerujem da nemate apsolutno volje da dođete, da posjetite, da vidite Allahovu kuću, da klanjate na filu tu. Nije ovo samo Muamerova kuća, niti petog, niti desetog. Onda nekima smeta što određeni momci dođu ovdje, kaže samo oni dolaze, dajte da se u dobru nadmećemo, draga braćo. Dajte, dođite da vidite mimo ovoga kada vam je stvarno, stvarno naređeno da ne smijete propustiti. Daj, dođite malo da vidite, treba li nešto u džami. Koliko vas, draga braćo, uzme svoje dijete dovede ovdje na jedan noćni namaz? Na jedan akšam i na jednu jaci. Ja znam da vi dovedete djecu, draga braćo, ovdje kada je mekter. Ali djeca to više shvataju kao nešto obavezno, kao školu, od koje, kada ih pitate, jedva čekaju da idu na raspust. Dajte, draga braćo, da usadimo našim novim generacijama ljubav prema ovome. Ja sam govorio, imali smo 2% ljudi do kojih je doprla ta vijest, odnosno do kojih je doprlo to što sam govorio. Ostali svi su digli ruke. Kada treba nešto u džami, samo prelazi preko isti. Pričamo o nekim koracima naprijed, draga braćo, dok se malo više ne aktiviramo na ovome polju, ne možemo mi ništa očekivati. Nemojmo, draga braćo, da nas sramoti na sudnjem danju ova džamija. Ova džamija. Vi ste svi članovi ovdje, ovog centra. Na taj način vi ste se odredili da ste pripadnici ovoga. Nemojmo da nas osramoti na sudnjem danu. Jer svaki dio će ovaj svjedočiti. Da li korist nas ili protiv nas. Zato povedimo računa, draga braćo. Prilika, izuzetna prilika, draga braćo, da iskoristite Recep, da iskoristite Šaban, da dođete. Mi smo imali, hvala Allahu, sinoć ovdje, druženje. Imali smo noćni namaz. Hvala Allahu, bio je lijep broj ljudi. Ali morate doći da vidite šta se dešava u džami. Ne može uvijek biti samo pitanje što niste obavijestili. Dođite, draga braćo, ovo je i vaša kuća, ne samo moja kuća. Da vi onda odnesete odavde i podijelite. A ne samo opet na one koji dolaze ovdje da se obaveza na njih stavlja. Dođite da ponesete vijest odavde da svojoj porodici prenesete. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi govorio o ovim svetim mjesecima i kada bi govorio o ovom periodu pred Ramazan, rekao bi: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahu, blagoslovi nam. Daj nam tu snagu. Definicija blagoslova jeste ta duhovna snaga koju Allah dželešanu vjernicima daje. Gospodaru, daj nam tu duhovnu snagu u Ređebu, da činimo dobro, a da se okanimo. Sada govorim, interpretiram šta bi značilo. A da se okanimo onih loših stvari. U Ređebu, Šabanu, i daj nam, gospodaru, da doživimo Ramazan. Molim Allaha Dželešanuhu da izvučemo pouke iz ovih stvari i da svoje živote dovedemo, kako bismo rekli, u normalu. Da se konstantno preispitujemo. Nekada su moje opaske malo strožije, ali zaista su samo u korist ili u pravcu da napravimo prevenciju od mogućih pogreški.